Ako hoćeš da zaradiš u potpunosti ramazansku nagradu i da osjetiš ramazanski duh, onda se trudi da isploniš sve sunete posta. Od njihe da se huriš pred zoru, makar to bilo da se vode napiješ. Rekao je Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Sehur je jelo u kome je bereket. Nemojte ga ostavljati, makar da to bilo da se samo napiješ gutljaj vode, jer Allah i melevci blagosiljaju one koji sehure. Od sunnete je da se požuri sa iftarom, čim ezan zauči, da iftari da tuama, pa ako ne nađe onda neka se napije nekoj kokutlaja vode, kao što je došo u hadisu. Od sunnete je da pruči dovu priojkom iftara koja je prenešena od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Odiska je jeći i vene su se natopile, a nagrada je sigurna inshallah. Od sunnete isto tako je da priredi iftar po stačima. Došlo je u hadisu da ko priredi iftar po staču ima nagradu kao i on, bez da se njemu nešto od nje umanji. Od suneta je isto tako odlazak na umru u Ramazanu, reka je Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam, umra u Ramazanu ima vrijednost hađa. Od je da svoj dan provede u dovih, učenju Kur'ana i raznim ibadetima. Ramazan je prilike da se osoba jača imanski i da dođe do dženneta i sačuva se od vatre. Rekao je Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam, propao je čovjek kome dođe Ramazan, zatim prođe, a njemu nije oprošteno.